Evo, prvo osjećam neku potrebu da kažem da ovaj razvoj internetizacije i informatizacije, brzog pristupa internetu, optike i u Hrvatskoj i u cijeloj Europi je zapravo jedan od razloga zbog čega evo smo danas ovdje, zbog čega donosimo ovaj zakon i zapravo sve više usluga ide preko interneta i sve više usluga se pruža preko udaljenih lokacija i nakon toga naravno da se događaju i raznorazni napadi koji mogu prouzročiti veće ili manje štete, a nama je cilj da se te štete ne događaju, pogotovo ne na državnoj infrastrukturi i posebice ne u poduzećima odnosno institucijama odnosno gdje su oni subjekti koji su od posebnog važenja odnosno važnosti u RH. Smisao ovog zakona nije špijunaža, nego je smisao ovog zakona odnosno ovog tijela koje se treba osnovati je zapravo da to tijelo radi kontrolu provedbe kibernetičke sigurnosti u pojedinim institucijama. Znači, to tijelo neće kontrolirati što se sve radi u toj instituciji, nego će kontrolirati dokumente koji su nastali, a vezani su za kibernetičku sigurnost i koji se non stop prate, kao što će se pratiti i provođenje tehničke osnove vezano za tu kibernetičku sigurnost u tim institucijama, što je zapravo i razumljivo. Netko mora napraviti reviziju odnosno netko mora napraviti uvid, netko mora napraviti certifikaciju tih tijela da bi ta tijela mogla normalno funkcionirati i da bismo mogli reći da su tijela sigurna. Ne možemo se dozvoliti da bilo koje od tih tijela koje su navedene tamo u onom popisu iz onih skupina da bude podložno cyber napadima bez ikakve obrane i da se o tome ništa ne zna i da možda čak i da to samo tijelo potencijalno možda danima nema pojma da je napadnuto i da zapravo se događa unutar tog tijela ono što se ne bi smjelo događati jer računalo sasvim drugačije radi, programi drugačije rade, sistemi su zapravo uništeni, a da o tome nitko nema pojma. Prema tome, to je razumljiv pristup i s te strane je jasno da se to treba provesti od strane stručnjaka koji su kompetentni i naravno koji već imaju takva iskustva. Zato sam i prošli put rekao da ne zamjeramo kao Klub Socijaldemokrata da se to tijelo formira u sklopu obavještajne agencije jer tamo postoje ljudi koji to znaju, postoji ekipa koja je to radila slične poslove do sada i smatramo da je to odlična osnova za proširenje te ekipe i da takva institucija će se vjerojatno razvijati i u konačnici ćemo imati neki model kao što je u Italiji ili Sloveniji, pretpostavljam za par godina. Činjenica je da su pred nama veliki poslovi, činjenica je da nas čeka dugotrajan posao i ono što je netko od kolega ovdje rekao, pitanje je jesu li ovi rokovi stvarno dovoljno, ne dugački nego dovoljno kratki da bismo zadovoljili sve sigurnosne zahtjeve koje bismo trebali postići s obzirom da razvoj informatike, umjetne inteligencije i svih ostalih tehnologija koje su vezane za ovakve napade je jako brz i moramo na takve napade odgovoriti. Pretpostavljam da će se za nekoliko godina pojaviti NIS3 direktiva koja će nam naložiti da radimo nešto drugo, odnosno možda nešto strože sa nekim alatima ili možda nekim sustavima koji su uspostavljeni na nivou Europe, koji su prepoznati kao sustavi koji će braniti od cyber napada, ali o tome ćemo kasnije, odnosno za nekoliko godina kad ćemo vidjeti u kojem će smjeru zapravo ti svi napadi ići. Postoje ovdje razne informacije o broju napada. Recimo, ovo što je rekao gospodin tajnik, tih 30 napada, to su oni ozbiljni napadi koji su zapravo bili sponzorirani od strane država, što znači da su zapravo tajne službe unajmile ili angažirale raznorazne hakere, krakere i ostale napadače da pokušaju napraviti neku štetu na informacijskoj infrastrukturi, odnosno informatičkoj infrastrukturi u pojedinoj državi i onda se to miješa sa napadima koji su recimo u Sloveniji bilo je neki napisa u novinama, bilo je prošle godine otprilike nekih 4.000 i nešto informatičkih napada. Nije to isto. Znači, to što netko nekoga napadne preko njegove mail adrese, to što netko nekome pošalje neku poruku, neki spam ili ne znam neki hoax, to nije isto kao što su i ovi napadi
čiji je zapravo direktan cilj da prouzroči štetu. To je bitno zapravo napomenuti da je cilj takvih napada da prouzroče štetu na informacijskoj infrastrukturi i zapravo da naštete samoj toj državi u kojoj radi subjekat odnosno institucija koja je napadnuta. S obzirom na sve to mislim da ćemo se složiti da nam je izuzetno važno da to tijelo koje treba vršiti nadzor i koje bi trebalo biti tijelo za consulting u prvoj fazi, s obzirom da će se mnogi morati priviknuti uopće na cyber sigurnost i na pravilnike koje će napisati, s obzirom da neki od njih i pravilnike nemaju, to smo već i danas čuli. Mislim da ćemo imati i jedan dio novih školovanja, novih obuka za ljude koji će se baviti sigurnošću baš u tim institucijama, jer će jednostavno biti prisiljeni da se otvaraju nova radna mjesta da bi se moglo promptno reagirati i promptno tražiti zapravo pomoć od institucije koja će ih nadzirati i eventualno pružati pomoć kao što je to recimo CERT da se obavijesti ili institucija koja će nastati da bi se moglo poduzeti sve što je potrebno da bi se zaštitili informacijski sustavi. Isto tako nemojmo zaboraviti ako je napadnuta jedna institucija, a institucija je otvorena prema nekoj drugoj, trećoj ili petoj instituciji, da možemo očekivati da će i one sve koje su povezane direktno u mreži, da će moći biti napadnute s obzirom da su putevi otvoreni. Da li će biti napadi teži ili lakši, to sve ovisi o namjeri napadača. O posljedicama opet ovisi o namjeri napadača, a naravno da ovisi puno o spretnosti onih koji će raditi u tim institucijama. Znači o spretnosti i spremnosti da odgovore na te napade i da mogu spriječiti eventualne štete koje bi eventualno bile prouzročene ukoliko bi napad u cijelosti uspio. Prema tome, pred vama je veliki izazov. Najveći izazov je pred organizacijom koja nastaje, odnosno pred institucijom koja nastaje. I ono što moram reći da mi je žao što niste odgovorili na one moje prijedloge, odnosno što ih niste uopće spomenuli u obrazloženju zakona, a danas smo evo bili i čuli smo danas replike gospodinu tajniku. Radi se o tome da sam predložio da se napravi jedinstvena informacijska platforma za risk management sustav, a dodat ću tu da predlažem da se i izradi jedinstvena informacijska platforma za document management sustav i da se odmah tu napravi i baza znanja za sve one koji trenutno nemaju iskustva, odnosno za sve one kojima je potrebna pomoć, da imaju pomoć odmah pri ruci kada rade novu dokumentaciju, odnosno kada rade nove pravilnike ili bilo što drugo. Činjenica je da neće svi pravilnici biti isti. Prvo zbog toga što nemaju sve institucije istu informacijsku infrastrukturu. Drugo, to govorim znači hardversku infrastrukturu. Drugo, nemaju istu softversku infrastrukturu i nemaju potrebu da se isto ponašaju prema pojedinim podsustavima, pa zavisno od toga kako će se ponašati prema pojedinom podsustavu, odnosno kako će biti propisano u pravilniku da se ponašaju prema pojedinom sustavu ili pojedinom podsustavu, tako će se to kasnije propisati u tim pravilnicima. Prema tome, puno je opcija pred nama, svi oni koji do sada se time nisu bavili morat će se baviti ukoliko su obveznici ovog zakona, a u zakonu između ostaloga piše da i oni koji nisu obveznici bilo bi dobro da se prihvate tog posla jer vrlo je vjerojatno da će uskoro biti obveznici tog zakona i na kraju krajeva bit će sigurniji, a oni koji koriste njihove sustave i koji koriste njihove hardverske i softverske sustave će biti sigurno sigurniji ukoliko će njihovi podaci biti sigurni, ukoliko će procedure koje se tamo provode biti 100% provjerene i znaćemo da nitko sa strane nije utjecao na rezultat tih postupaka, odnosno procedura, odnosno procesa koji se provode u tim informacijskim sustavima. Dakle, to sam predložio iz jednostavnog razloga što sam radio godinama na informatizaciji državnih institucija i pokazalo se da je svako centralizirano rješenje puno efikasnije i puno bolje i puno jeftinije na kraju krajeva za državu, a ono što bi ovdje bio još dodatni benefit je taj što bi zapravo institucija koja nastaje, koja će raditi kontrolu mogla bi zapravo direktno kontrolirati dokumentaciju koja je nastala u tom sustavu bez da se ide na lokaciju sve do momenta dok se ne uoče problemi koji bi eventualno mogli nastati na lokaciji. Zbog toga sam predlagao taj jedinstveni sustav koji može biti ili u državnom cloudu,
da budemo sigurni da je to 100% sigurno ili na nekom drugom zaštićenom računalu koji su trenutno kod vas u službi jer računala iz službe nisu u cloudu nego su kod vas u vašim sistem salama. Prema tome, apsolutno je svejedno, ali imate direktnu kontrolu nad tim svime skupa, bez obzira što neki misle da će tu biti nekakve špijunaže, znači ne radi se o špijunaži nego se radi o tome da se kontroliraju dokumenti koji su nastali i da ti dokumenti budu u skladu sa propisima koji zapravo se moraju poštivati. Opet napominjem sa ciljem da budemo sigurni da ćemo moći normalno živjeti, da ćemo moći normalno raditi i da oni subjekti koji ne bi smjeli biti napadnuti neće biti napadnuti. Prema tome, taj dio posla je svima razumljiv. Ovaj dio oko Document Manager sustava koji bi trebao biti isto tako centraliziran, mislim da je to također dobar prijedlog jer ukoliko će u tom sustavu biti i baza znanja koja će upućivati korisnike odmah direktno da mogu, koje radnje mogu napraviti, na koji način mogu napraviti, ako im daju neke šprance za pojedine dokumente, ako im daju nekakve uvide u potencijalne dokumente bez imena, prezimena, naziva te firme, da se vidi kako to u pojedinom poduzeću funkcionira. Ako im se da nekakav predložak za šprance ili predložak, ako se da neki predložak za dio informacijske sigurnosti vezan za pojedini podsustav koji već negdje radi, koji funkcionira, koji je dobro osiguran, mislim da će biti puno lakše raditi takve sustave, odnosno takve dokumente. Evo, to je bio moj razlog da to predložim jer smatram da bi bilo jako dobro da je to sve skupa na jednom mjestu, da znamo što je, kako i gdje je, a onda naravno ono što ostaje vama kao stručnjacima i ljudima koji će biti zaposleni da odu na teren kad je to potrebno, kad uoče nekakve nedostatke, ukoliko smatraju da treba nešto provjeriti, da treba nešto još dodatno prekontrolirati ili naravno ono što je bitnije da treba nekome nešto sugerirati prije nego što treba provjeravati. To je izuzetno važno da se onda izlazi na teren i da se u tom momentu zapravo ljudima pomogne da naprave ono što nisu napravili zbog toga što su trebali napraviti u zakonu, ali eto desio im se propusti, postoji mogućnost da budu napadnuti i da nastane šteta na toj infrastrukturi. Prema tome, ako ćemo takve sustave uvesti, ako ćemo to napraviti, uštedit ćemo velik novac i državi, a uštedit ćemo ono što je najvažnije, vrijeme, za koje smo konstatirali da ga nemamo ga dovoljno. Prema tome, svi ti subjekti koji će biti obveznici zakona mogli bi sve te informacije naći na jednom mjestu, svi ti dokumenti i informacije bili bi zapravo jedinstveni, što je izuzetno važno, što bi nam zapravo pomoglo i da onda nakon toga svi ti subjekti imaju isto tako približno iste dokumente i da bude kvaliteta tih dokumenata približno ista. Neću govoriti o samoj informacijskoj sigurnosti unutar tih subjekata, to nije predmet ove rasprave, ali napomenut ću samo da smo imali ovdje namjeru da govorimo još nešto u svezi zaštite podataka. To je jedan dio koji se spominje ukoliko podaci nastaju tijekom procesa, onda ako su to osobni podaci, pa ukoliko se nešto tu generira, da su onda predmet tog izvida, odnosno kontrole, ali htjela je kolegica govoriti, nažalost bolesna je pa nije došla ovdje, htjela je govoriti o zaštiti osobnih podataka, odnosno o zaštiti podataka djece, što nam je isto tako izuzetno važno i bit će sigurno predmet rasprave, odnosno razmatranja i u pojedinim subjektima koji će morati te podatke štititi i paziti na te podatke, a naravno da ćete vi onda reći što se treba napraviti da to bude sigurno 100% i u okvirima onoga što zapravo zakon predviđa, a isto tako i u okvirima onoga što bi trebalo biti sigurno za naše sugrađane, odnosno za njihovu djecu. Nadalje, što se tiče ove kategorizacije, to sam pitao već državnog tajnika, s obzirom da ćemo imati nekih otprilike 700 do 800 subjekata u ovom sustavu, a vjerujte mi, imat ćemo ih više, jer sada kada će vidjeti subjekti da je netko njihov sličan ušao u taj sustav, a oni nisu trenutno obveznici, mislim da će se zabrinuti jer će shvatiti da moraju poduzeti radnje određene bez obzira na to što će imati troškove. Ja pretpostavljam da će država dozvoliti dodatna zapošljavanja, pogotovo u tom sektoru informatike kod pojedinih subjekata, da se mogu zaposliti stručnjaci koji će onda voditi brigu o sigurnosti i pretpostavljam da će onda i svi ti security officeri u tim poduzećima pretpostavljam da će imati isti koeficijent, istu plaću, tako da neće onda biti prelazaka iz institucije
kao što se to sada dešavalo u državnim službama da su pojedine tajnice odlazile iz ministarstva u ministarstvo zbog toga što je tamo bila veća plaća. Tako da očekujem da će tu biti nekakva unifikacija i da će to biti jedinstveno rješenje na nivou države. Hvala lijepa. Hvala.